Meni jako drago što je naučni odbor univerziteta i sam univerzitet je jedan od organizatora ovog okruglog stola posvećeno zaštiti jednog veoma važnog područja i ovo je dobra prilika da se univerzitet sa svim svojim potencijalima koje ima, to su naučni i stručni potencijali, znači eksperti u pravom smislu riječi, uključi u jedno veoma važno poglavlje, a to je poglavlje zaštite životne sredine koje nas očekuje na našim evropskim integracijama i ja očekujem da će i nadležno ministarstvo uz civilni sektor koji je prepoznat kao jedan od važnih igrača u toj oblasti politike zaštite životne sredine, prepoznati također i univerzitet sa svim svojim potencijalima koji ima. I vjerujem da je ovo prvi značajan korak koji radi u nacionalnim parkovima. Mi smo sada objavili jednu knjižicu o značaju solane i o tome što ona predstavlja i zbog čega ona treba da ima poseban oblik zaštite, upravo u saradnji sa univerzitetom i nacionalnim parkovima i ministarstvom i vjerujem da će u budućnosti biti još ovakvih sličnih projekata gdje će univerzitet i njegov potencijal moći da dođe do izražaja. Tako da je ovaj poziv i nadležnim institucijama da uključuju univerziteta i u projekte i da na taj način rešavamo značajna pitanja iz oblasti zaštite životne sredine.